Približavamo se polovini godine, a to istovremeno znači 4 meseca rata u Ukrajini i završetak predsjedavanja Francuske Evropskoj uniji. U Rumuniji je postavljen štab francuske vojske u okviru NATO snaga za brzo reagovanje i održavaju se vežbe kako bi se ruske snage odvratile da priđu ovom istočnom krilu Atlantskog saveza. Kakva je ocena dosadašnjih događaja i šta su planovi Evropske unije u drugoj polovini godine kada predsjedavanje preuzima Republika Češka? Šta može da očekuje Zapadni Balkan i cela Evropa? Pitanja su za gosta, a to je ambasador gospodin Emanuele Žiofre, šef delegacije Evropske unije u Srbiji. Dobar dan, gospodine ambasadore, i dobrodošli u jutarnji program Radio Televizije Srbije. Dobro jutro, izvinite. Hvala. Ambasadore Žiofre, da krenemo sa onim što će se naći na dnevnom redu sutrašnjeg samita Evropske unije, a to je potvrda statusa kandidata Ukrajini i Moldaviji. Kako se u Uniji obrazlaže to da ovaj status kandidata dobija država koja je u ratu, dakle Ukrajina, a i Moldavija ima također teritorijalnih problema? Sutra zaista imamo veoma važan sastanak u Briselu. Šefova vlada i država Evropske unije je jedna od pitanja. To nije jedino, ali jedno od pitanja su kandidature zemalja koje su podnele prijave. Znači, to su Ukrajina, Moldavija i Gruzija. I dato je savjetodavno mišljenje da im se da status kandidata Ukrajini i Moldaviji. Tako da ćemo vidjeti šta će šefovi država i vlada odlučiti. To je odluka koja zahteva da bude jednoglasna, ali to je veoma važan signal koji dajemo ovim zemljama, signal solidarnosti, pre svega prema zemlji kao što je Ukrajina, koja je izložena brutalnoj agresiji Rusije, koja je neizazvana, neopravdana. I to je signal da Evropska unija kaže da Ukrajina ima pravo da napravi izbor, da sama odabere za svoje građane, za buduće generacije. Odlučili su da je Evropska unija njihova destinacija koju žele da stignu i vide Evropsku uniju kao mesto na kome mogu da imaju prosperitet, demokratiju, vladavinu zakona, bezbednost. A isto važi i za Moldaviju i Gruziju. To je pravac u kome želimo da idemo i vidjet ćemo koja će odluka biti doneta sutra, ali to je svakako važan korak za Evropsku uniju i za istoriju našeg kontinenta. Znamo da je članstvo u Evropskoj uniji proces koji uvek zahteva niz reformi. Ukrajina već ima određenu vezu sa Evropskom unijom, već ima određene sporazume i obavila je deo posla, ali to će svakako biti dug proces koji će biti isti kao za druge zemlje, uključujući i Srbiju. Mislim da je ovde ključno pitanje da li jedna zemlja može da odluči kuda će, da li zemlja ima suvereno pravo da donosi sobstvene odluke o budućnosti svojih sobstvenih građana. I svakako činjenica da je ta zemlja žrtva agresije od strane Rusije i da je deo njene teritorije okupiran i da su ruski tenkovi na njenim ulicama, znači ne možemo da kaznimo tu zemlju zbog toga. Naprotiv, treba da pokažemo solidarnost i podršku i našu posvećenost nezavisnosti te zemlje i borbe protiv agresije. Znači, to su pitanja koja su sada na stolu i ovo je svakako ključni moment za kontinent. Francuska završava predsjedavanje Evropskoj uniji 30. juna. Imala je ambiciozan plan reformi organizacije, dakle Evropske unije, ali je bila suočena sa unutrašnjim problemima i spoljašnjima. Već znamo, to je ukrajinska kriza. Što se unutrašnjih tiče, to su pre svega predsjednički izbori i još više parlamentarni izbori na kojima je krajnja desnica zabeležila izuzetno značajan rezultat.
rata, sam predsjednik Emmanuel Macron nije uspeo da dobije apsolutnu većinu u Skupštini kako bi time uspeo da realizuje sve svoje planove, dakle i na evropskom i na unutrašnjem planu. Kako će se situacija u Francuskoj reflektovati na funkcionisanje i na sam rad Evropske unije u drugoj polovini godine kada predsjedavanje preuzima Češka i kakav je vaš lični sud o učinku koji je Francuska postigla? Pre svega, kalendar izbora u Francuskoj se poklopio sa predsedavanjem, jer su i predsjednički parlamentarni izbori bili u tom mandatu u Francuskoj. Predsjednik je pobedio sa solidnom većinom, zatim smo imali parlamentarne izbore na kojima njegova partija osvojila relativnu većinu u parlamentu. Desnica je dobila oko 15% mesta u parlamentu i pitanje je sada kako će taj parlament funkcionisati. To možda nije situacija koja je uobičajena u Francuskoj, ali je uobičajena u mnogim zemljama Evropske unije gdje imamo parlamentarne koalicije, tako da ćemo vidjeti kako će to funkcionisati. Ali što se tiče francuskog predsjedavanja Evropskoj unije, uprkos domaće politike, Francuska je obavila izuzetan posao u veoma teškim okolnostima. Imali smo rat u Ukrajini koji je počeo 24. februara i to je promijenilo mnoge stvari u Evropskoj uniji, promijenilo je mnoge stvari u svetu. I zahvaljujući veoma posvećenom i aktivnom francuskom predsjedavanju uspeli smo da ostvarimo značajne rezultate. Usvojili smo 6 paketa sankcija protiv Rusije koje su veoma značajne i uticali su i na evropsku ekonomiju, ali smatrali smo da je to neophodno kako bismo zaustavili agresiju. Dodali smo i važna poboljšanja po pitanju bezbednosti. Usvojili smo strateški kompas, odnosno stratešku i bezbednostnu politiku za sljedeće godine za Evropsku uniju. To je nešto što duboko menja identitet Evropske unije u smislu jačeg akcenta na politiku odbrane i bezbednosti. I to se desilo zahvaljujući francuskom predsjedavanju. A također smo ostvarili dobre rezultate u poboljšanju u drugim oblastima koja su možda manje vidljive, ali na primjer u okviru digitalizacije smo ostvarili napredak, tako da je to svakako veoma uspešno predsjedavanje koje još nije gotovo, tako da još ima važnih sastanaka sljedećih 10 dana. I mislim da uprkos situaciji u zemljama članicama, Evropska unija uspeva da nastavi sa svojom veoma jakim EU agendom i mislim da će Češka Republika nastaviti tamo gdje je Francuska stala i nastaviti s tim radom. Znači, kontinuitet u Evropskoj uniji će postojati i Francuska će ostati važna država koja podržava naš zajednički plan. Znamo koji su naše prioriteti. Moramo ojačati Evropsku uniju, moramo zaustaviti rusku agresiju, moramo se boriti protiv klimatskih promjena i raditi na digitalnoj revoluciji. Gospodine ambasadore Žiofre, videli ste i tokom vašeg boravka u Srbiji koji se poklopio sa svim ovim teškim događajima u samoj Evropi, da se ukrajinska kriza na izvestan način pojavila kao izazov za evrointegracioni put Srbije zbog neusklađenosti sa evropskom spoljnom politikom u pogledu sankcija prema Rusiji. Mogu li da se uvaže argumenti Srbije s obzirom na činjenicu da su i same države članice Evropske unije često zadržavale pravo na samostalnost da odlučuju u nekim osjetljivim pitanjima među kojima pripada i oblast spoljne politike. Činjenica je također da se odluke iz ove oblasti donose u Evropskom savjetu gdje su predstavljene države članice koje često odlučuju u skladu sa svojim nacionalnim interesima, a odluke se ne donose u institucijama koje imaju, kako se to u Evropskoj uniji kaže, supranacionalnu nadležnost, ono iznad samih država članica. I u vezi sa ovim pitanjem, postoji li mogućnost da Unija prvi put primeni u okviru nove metodologije pristupanja princip reverzibilnosti, da našim gledocima kažemo da to znači da ukoliko država kandidat ne načini određeni napredak, proces evrointegracija može da bude obustavljen ili vraćen nekoliko koraka unazad? Dugo je pitanje, a očekujemo ipak jasan odgovor od vas. Thank you, Jen.
Hvala. Pokušat ću da vam odgovorim i da razjasnim to pitanje. Pre svega mislim da treba imati na umu da je proces pristupanja zasnovan na zaslugama, što znači da zemlja kandidat radi na nizu reformi i kad se te reforme postigu, otvaramo nova poglavlja, nove klastere i ostvarujemo napredak. I to deluje. Videli smo prošle godine u decembru da je Srbija dodala mnogo važnih reformi i da je odlučna da se posveti vladavini zakona, a u decembru su otvorene 4 poglavlja i 1 klaster. Znači da postoji dinamika koja funkcioniše, to je pozitivna dinamika i želeli bismo da nastavimo sa tom dinamikom. Ključni aspekt koji odlučio o brzini procesa pristupanja za Srbiju je napredak u ključnim pitanjima, to je vladavina zakona, mediji, demokratija i normalizacija odnosa sa Prištinom. Naravno, ruska agresija na Ukrajinu je donela promenu na celokupnoj svetskoj pozornici. Reakcija Evropske unije je bila moralna i politička posvećenost odbrani našeg prosperiteta, našeg bezbednosti i odbrana međunarodnog prava. To smo uradili. Naravno, očekujemo da sve zemlje kandidati se usklade sa merama koje je preduzela Evropska unija. Evropska unija donosi odluke o stranoj politici, o međunarodnoj politici jednoglasno i tek samo ako postoji jednoglasnost donosi se zajedničke odluke. To mogu biti neke restriktivne mere, sankcije. Sve to zahteva jednoglasnu odluku. Zemlje kandidati imaju obavezu da se progresivno usklađuju sa tim stavovima. Zapravo Srbija je ostvarila važan progres prošle godine uskladivši svoju spoljnu politiku u pogledu ove posebne mere. I kao visoki predstavnik, kao što je Borelj visoki predstavnik rekao posle diskusije sa predstavnikom Vučićem, očekujemo da Srbija deluje kao iskren kandidat i posvećen i pouzdan partner našim zajedničkim principima, vrednostima, sigurnosti i napretku. To su očekivanje. I naravno da će doći do zastoja onome što smo do sada ostvarili ako ne vidimo da Srbija jasno prihvata te pozicije. I razgovori sutrašnji u Briselu će biti o Zapadnom Balkanu, ne samo o Ukrajini i Moldaviji, već i o tome kako možemo da ubrzamo proces na Zapadnom Balkanu. I kad smo već kod tog pitanja šta mogu da očekuju zemlje Zapadnog Balkana od Evropske unije, one intenzivno regionalno sarađuju kroz projekat Otvoreni Balkan, a to je upravo jedan važan segment evrointegracija i tako se države članice i ocenjuju o tome da li napreduju i kojim tempom mogu da stignu do Evropske unije. S druge strane, od nedavno su pojedine države članice Evropske unije naglasile da međusobno priznanje Srbije i Kosova je uslov za pristupanje Srbije Evropskoj uniji. Da li je to zvanični stav Evropske unije ili tek individualno istupanje pojedinih država? U vašem pitanju ima mnogo elemenata. Pre svega bih rekao da su regionalne integracije svakako veoma važne, veoma važan proces i podržavamo sve regionalne procese regionalnih integracija usmerene na spajanje zemalja i verujemo da što je taj proces inkluzivniji, to je bolje i kad želimo da kad svako je svih tih 6 zemalja uključeno, proces može ostvariti svoj pun potencijal. I to vidimo kao put ka integraciji celog regiona u Evropsku uniju i zato se treba postarati da se ostvare evropski standardi, da te zemlje budu bolje pripremljene kako bi ušle u Evropsku uniju. Zemlje imaju različit status, Srbije i Crna Gora su najviše napredovali u procesu integracija, druge su
daleko iza njih. Kad pitate o Kosovu i Srbiji i šta, kakva su očekivanja, mislim da je veoma jasno da smo uvek govorili o potpunoj normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine. I to je ono što je naš specijalni izaslanik Miroslav Lajčak, čime se oni bavi, znači on olakšava taj dijalog i to je veoma važno podvući. Znači ovdje se radi o dijalogu između Beograda i Prištine, kom mi pomažemo, ali to je proces koji pre svega zavisi od Beograda i Prištine i želimo da se postigne pravno obavezujući dogovor koji će normalizovati odnos između Beograda i Prištine, a na njima je da odluče kako će taj ugovor izgledati. Juče smo, na primjer, videli da je postignut sporazum između glavnih pregovarača u Briselu u okviru ovog procesa pregovaračkog, da se uspostavi mapa puta za primjenu energetskog sporazuma koji je postignut pre nekoliko godina, ali je potreban način da se on implementira, primjeni. Taj ugovor ima direktan pozitivan uticaj na ljude na Severnom Kosovu, Kosovu uopšte i Srbiji. Važno je da nastavimo sa ovim dijalogom, da se krećemo kod normalizacije odnosa i dve strane će odlučiti koji su to tačni elementi te normalizacije i korak po korak ćemo postići bolji život za ljude koji tamo žive. Gospodine ambasadore, mi smo u jednom veoma kompleksnom međunarodnom trenutku, što se vidi iz ovog našeg razgovora. Da li će posle ukrajinske krize Evropska unija biti primorana na jednu vrstu dubljih reformi, možda čak i najvećih od njenog osnivanja, uključujući i sporazum iz Lisabona koji je potpisan 2009. godine i kako vi lično gledate na budućnost Evropske unije iz perspektive Srbije, pošto ovdje živite i radite? Mislim da je Evropska unija dokazala da je veoma otporan i čvrst politički projekat i povremeno možemo da pročitamo da neki predviđaju da će Evropska unija da se raspadne, da će euro propasti, najavljuju kraj Schengena, ali na kraju Evropska unija uvek iz toga izlazi jača i sa više legitimiteta i podrške od sobstvenih građana. To smo videli posle financijske krize, posle krize sa COVID-om, a sada to vidimo i u ovom ratu. To je važan projekat jer državama, članicama i građanima tih država daje rešenje za njihove probleme i vidimo da su sada i Ukrajina, Moldavija i Gruzija žele da postanu članovi Evropske unije, tako da je to ključni element koji treba shvatiti. Evropska unija je odgovor na mnoge probleme. To nije savršen unija, može da se usavršava i da se razvija da bi mogla da odgovori na nove izazove sa kojima se suočavamo, kao što su promjena klime, digitalna revolucija ili, nažalost, u ovom slučaju rat. Ali sada svakako postoji debata o budućnosti Evropske unije, da li promeniti neke njene aspekte, i imali smo konferenciju o budućnosti Evrope u kojoj smo u debatu uključili građani. To smo pokušali prvi put. Ta konferencija je trajala mesecima. U njoj su bile uključene nevladine organizacije, civilno društvo, obični građani. Znači, oni su nam dali niz preporuka koje će sada biti predate institucijama Evropske unije. Vidjet ćemo kako će se ta debata nastaviti. Što se tiče Srbije, mislim da Evropska unija svakako predstavlja budućnost iz mnogo razloga. Jedan od njih je naravno činjenica da 83% trgovine Srbije obavlja sa Evropskom unijom ili regionom Zapadnog Balkana i Evropska unija je istorijski daleko najveći izvor investicija. Oko 60% stranih ulaganja potiče iz Evropske unije i važni smo donatori, ali mislim da je to i više od toga. Činjenica je da je Srbija deo evropske kulture i da je deo evropske istorije, deo našeg zajedničkog nasleđa i to vidim svaki dan, tako da mislim da je pravi put napred za Srbiju i Evropsku uniju veoma jasan. Moramo da se krećemo u tom smeru i ponekad moramo da donosimo teške odluke kako bismo mogli da se zajedno poboljšamo.
I vi ste često u kontaktu sa građanima Srbije. Pre dva dana ste posetili Golubac i potpisali sporazume koji se tiču turizma, unapređenja ove oblasti sa nekoliko opština iz tog regiona, tako da svakoga dana dajete svoj doprinos u razumevanju Evropske unije i u približavanju Zapadnog Balkana Evropskoj uniji. Gospodine ambasadore Žiofre, želim da vam se zahvalim za vaše gostovanje u jutarnjem programu Radio Televizije Srbije. Nadam se novom susretu sa novim idejama i novim projektima. Bilo mi je zadovoljstvo. Hvala vam. Thank you to you.